U okviru 17. festivala Školskog teatra grada Kruševca, Dečiji kulturni centar iz Beograda predstavio je dramsko-obrazovnu radionicu pod nazivom Mlado pozorište u pokretu. Mnoge predstave su sa ovog festivala i putovale po Srbiji, tako da sve to i prepoznao naš današnji gost, odnosno Dečiji kulturni centar iz Beograda, koji nam danas u gostima i koji će imati radionicu namenjenu pedagozima, to jest nastavnicima koji rade sa decom, koje su učestvovali našeg festivala. Ovo je prvi korak u saradnji sa Dečijim kulturnim centrom, kako navodi direktorka Kaplarević. Tema današnjeg gostovanja je radionica pozorišne improvizacije kreativnog pokreta u okviru međunarodnog projekta koji se zove Mlado pozorište u pokretu ili Young Theater on the Move, kako je u originalu. Ideja je iskoristiti dramsku pedagogiju, odnosno pozorišnu improvizaciju i kreativni pokret kao sredstva za bolje učenje i za bolje samoizdržavanje dece i mladih. Misija ovog projekta Mlado pozorište u pokretu i jeste bila da izađe izvan okvira Beograda i da metodologiju koja je namenjena pedagozima koji rade sa decom prenese dalje, a ovo je pravi festival jer ćemo zaista imati one entuzijaste i one dragulje, da kažemo, u našem obrazovnom sistemu koji ulažu svoju kreativnost i dušu u rad sa decom. Podsećanja radi, 17. festival Školskog teatra Fešt traje do 17. maja.